U Zborniku ima 10 radova. Koncepcija se razlikuje radikalno od prethodnih broja zbornika, od kako sam ja urednik. Dakle, mi smo se trudili da imamo prvo jedan balans između prirodnih i društvenih nauka. 4 su iz oblasti prirodnih nauka, 6 iz društveno-humanističkih. A sada, iz kojih nauka su radovi, to najviše zavisi od toga koji su se autori ove godine prijavili i ponudili rad. Tako se dešava, recimo, da iz neke oblasti ima i dva rada. Ove godine to su, recimo, dva rada iz oblasti istorije umetnosti. Dakle, dva rada koji su radili doktoranti sa Filozofskog fakulteta u Beogradu. Standardno imamo ponešto iz oblasti etnografije, istorije, teorije književnosti, a iz oblasti prirodnih nauka imamo radovi iz hidrologije, geologije, biologije i jedan zanimljiv rad, malo ređi, iz oblasti stomatologije, što nije baš često zbornik, odnosno u dosadašnjoj istoriji zbornika bio je samo jedan iz liste te oblasti. Praktično tu uvek postoji neka selekcija. I da vam kažem, više je radova bilo prvih godina, kada nisu znali moje i naše kriterijume. Pa kad su videli to malo oštrije, onda je praktično manje radova, jer oni koji znaju da neće proći i ne javljaju se praktično.